Ciganović izviđačkom odredu iz Prijedora pridružila se 2013. godine i od tada, kaže, stekla je nove prijatelje, ali i naučila mnogo stvari koje će joj biti od značaja u daljem životu. Tu upoznajem razne drugare iz drugih gradova i često idemo na razna takmičenja i družimo se stalno, najviše sa drugarima iz Zenice. Uređenje eksterijera je dio mnogobrojnih aktivnosti u okviru projekta Savršeni svijet koji zajedno sa Savezom izviđača grada Zenica realizuju od aprila 2017. godine. Imamo aktivnost ovoga tipa koju smo nazvali volonterski dan i već smo bili u Zenici, odnosno na Brčkom jezeru gdje smo pomagali izviđačima iz Zenice na čišćenje i sređivanje kampa, a evo sad ovom prilikom plan je, i to ćemo danas realizovati ovdje u Prijedoru, uređenje i prostora oko naših izviđačkih prostorija koje smo mi 2013. godine dobili na korištenje od grada Prijedora. Predsjednik Saveza izviđača grada Zenica Edim Šarić rekao je da je američka ambasada prije 6 godina prepoznala odgovornost i kvalitetan rad izviđača kada je realizovan jedan od prvih projekata. Nadamo se da ćemo i naredne godine dobiti sredstva američke ambasade koja značajno pomažu da ipak djeca koja imaju manje mogućnosti da odu neke druge destinacije na more ili na neke druge skuplje destinacije provedu jako lijepo vrijeme u ugodnom druženju. Cilj interetničkog volonterskog dana je da ohrabri nastavak saradnje, otvori dijalog i volonterski angažman između učesnika uzrasta od 13 do 30 godina iz Zenice i Prijedora kroz dvodnevne aktivnosti. Interetnički mirovni kamp na Boročkom jezeru ovog ljeta sljedeća je adresa na kojoj će izviđači iz gradova regiona boraviti 10 dana. Evo, dakle, vidjeli smo jednu jako lijepu priču, jednu